Vi kada izdate, telev... kada izdate teritoriju, danas nemate, sutra osvojite polo. Kada izdate, ne znam, ekonomiju, ok, danas sinomašni, sutra ćemo se obogatiti. Ali kada izdate kulturu i istoriju, to je tačka izdaje sa koje redko ima povratka. I počinje na ta izdaja da umjesto da se da srpskim umetnicima, da oni oslikavaju, pa nema veze, šta me ne briga, neka oslikavaju 30 godina, pa dežurimo mi ali će srpski umetnik oslikati srpski hran sa srpskom dušom i sa srpskom osjećajem za našu istoriju. Možete vi da imate osjećaj sada o značaju nekom srednjevekovnom za ruse. Pa ne možete, vi niste deo tog naroda, vi niste 40-50 godina rasli u tom narodu da poprimite, mm -hmm. ovaj, da poprimite nacionalni identitet, kulturu, da osjetite duh, da imate emotivni odnos prema istoriji. Ne možete jer niste tu. Vi imate no, ne, emotivni ono odnos prema tome, sam, prema tome sam, ja. kada ste vi oduzeli to pravo našim umetnicima. Ne samo da ste oduzeli pravo, nego ste ih osiromašili. Jer naši umetnici treba da zarađuju na našim nacionalnim projektima. I to je simbioza, zapravo zato država postoji, da ti spoji znači, ono što je individua, što je nečiji umetnički, što je nečiji umetnički domet, ovaj, da spoji tog individualca sa budžetom i tako da... To da. ste lepo pojentirali. E, samo mi za kraj, a, a molim, vas, ne, molim aha, vas, pazite sad, aha. tu se ne zaustavlja priča, to je samo... To je samo To je samo Dobro, vrh ledevnog brega. Potpuno okay. vam je isto i sa spomenikom Stefanom Nemanji. Mm -hmm. Potpuno isto, dakle, izdajnički. To nikad ne sme da se zaboravi. Nikola Selaković je bio predsednik te komisije koji je izdajnički dodelio taj projekat da se takođe grade Rusi. Pa su Rusi napravili a, spomenik Stefanu Nemanji po njihovoj ruskoj doživlja, doživljaju naše srpske istorije, što je izdaja koja nikada nije smela da se dogodi, jer je to rodonačelnik naše, naše države i naše dinastije. Potpuno su izbrisali sa spomenika pojedine istorijske važne događaje, jer prosto bi one ukazivali, ti istorijski važni događaji bi ukazivali da je u srednjem veku Rusija uh, uh, bila potpuno nebitna na Balkanu. Niko nije znao na Balkanu da postoji Rusija. Niko nije znao na Balkanu da postoji Moskva, okay. nego smo neophodno, mi bili vezani za Zapad, koji je. nam je dao samo ovo da kažem, nama je krunu, nas je krunisao, Dobro, papa. Nije nas krunisao ni Moskva, ni Jaroslav, jer ipak nasljednici vizantijske civilizacije. Nama je krunu dao papa, nije nam dala Vizantija. Nama je državu omogućio papa, tako što je on rekao evo budite nezavisni, budite država imajte svog kralja. Sin toga prvovenčanog, je posle se pravo pravoslavnu krunu uzao, nije bitno. A državu nam dao papa. Stržavu. Pa papa nam pa, dao pa, državu. Pa. Ovo je Stepan Nemanja nam dao državu, on se čovjek bori i ustanovio Hr državu. To pravu isto. državu u srednjem veku imate kada Jel imate krunu u, i kralja. Je papa u Ujedinjene nacije? Je su papa bio u Ujedinjene nacije? Baš pre briga za papu čekajte, i njegovu ne, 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 krunu. Čekajte, ne, tako. To je mnogo Stefa važno. Stefan Nemanja znači imao vojsku, teritoriju i institucije. znači imao države. Nije imao krunu. A šta mi briga za krunu? U srednjem veku kruna bila mnogo važna. Znate šta vam je kruna omogućavala? nacije je Znate šta vam je kruna omogućavala? Kruna je omogućavala da se vaš glas čuje na svetskim dvorovima. Ako nemate krunu, niste ravnopravni sa svetskim dvorovima. Papa je bio taj koji je deo nemanji krunu i rekao, evo, ti si ravnopravan sada sa svim ovim srednjevekovnim kraljevima.